je 100.000 kuna. Novac je osigurala zajednica tehničke kulture Splitsko-dalmatinske županije, a jedan dio i udruga Prometeo. To je 8 računala koji su umreženi, stvoreni na internet bezličnim putem sa zajednicom tehničke kulture, a nadam se uskoro da će biti još i radionica. I bilo je to sve u vijestima.